Od prošlogodišnjeg dana škole pa do danas, učenici matematičke gimnazije ostvarili su izvanredne uspehe na međunarodnim takmičenjima. Učestvovali su na čak 29 međunarodnih takmičenja iz matematike, fizike, informatike, astrofizike, hemije i geografije i ostvarili 128 medalja. U ovom priliku osvrnut ćemo se na rezultate najznačajnijih i najprestižnijih svetskih takmičenja međunarodnih olimpijada. Na međunarodnim olimpijadama učesnici matematičke gimnazije osvojili su 16 medalja, jednu zlatnu, 7 srebrnih i 8 bronzanih. Međunarodna olimpijada iz matematike održana je u Velikoj Britaniji. Osvojili smo 4 srebrne medalje. Medalje su doneli Stefan Šebez, Gvozden Lapčević, Mihajlo Jančević i Novak Despotović. Stevan Radivojević je osvojio pohvalu. Međunarodna olimpijada iz fizike održana je u Iranu. Naš Andrej Drobnjaković je osvojio srebrnu medalju, a bronze su osvojili Vukašin Babić i Mihajlo Radovanović. Međunarodna olimpijada iz informatike održana je u Egiptu. Mihajlo Jančević i Uroš Kostadinović su osvojili bronzane medalje. Međunarodna olimpijada iz astronomije i astrofizike održana je u Brazilu. Mihajlo Radovanović je osvojio pohvalu. Na juniorskoj naučnoj olimpijadi koja je održana na Tajlandu osvojili smo 6 medalja. Stefan Sekulić Drdovski i Pavle Gnjatović su osvojili srebrne medalje, dok su Jovan Stojadinović, Bogdan Milovanović, Luka Smiljanić i Luka Preković osvojili bronzane medalje. Nismo samo najbolji u matematici, fizici, informatici i astronomiji. Postali smo ozbiljna konkurencija i na međunarodnim olimpijadama iz hemije. Na 56. međunarodnoj hemijskoj olimpijadi, koja je održana u Rijadu u Saudijskoj Arabiji, naš Janko Popović je osvojio zlatnu medalju, tako da od ove godine imamo i zlatnog olimpijca iz hemije. Učestvovali smo na 10 balkanskih i evropskih olimpijada. Na ovim takmičenjima smo osvojili 19 medalja, 2 zlatne, 4 srebrne i 13 bronzanih medalja. Evropska matematička olimpijada za devojke održana je u Gruziji. Anja Tešević je osvojila bronzanu medalju. Na Evropskoj olimpijadi iz fizike održanoj u Gruziji, Andrej Drobnjaković je osvojio zlatnu medalju, a Vukašin Babić srebrnu. Na Evropskoj informatičkoj olimpijadi za devojke održanoj u Holandiji, Sofija Čebašek je osvojila srebrnu medalju, dok su Anja Dožić i Iva Živković osvojile bronzane medalje. Na Evropskoj juniorskoj informatičkoj olimpijadi, održanoj u Moldaviji, Petar Banović je osvojio bronzanu medalju. Ove godine smo prvi put učestvovali na Evropskoj olimpijadi iz geografije. Jakov Đondović je osvojio zlatnu medalju. Balkanska matematička olimpijada održana je u Bugarskoj. Osvojili smo 5 medalja, bronze su osvojili Novak Despotović, Stevan Radivojević, Gvozden Lapčević, Vladimir Branković i Stefan Šebez. Na juniorskoj balkanskoj matematičkoj olimpijadi, koja je održana u Turskoj, Petar Banović je osvojio srebrnu, a Jelisaveta Srdić bronzanu medalju. Na balkanskoj fizičkoj olimpijadi, koja je održana u Crnoj Gori, Rastko Ilić i Vladimir Đurica su osvojili bronzane medalje. Sofija Krsmanović je osvojila pohvalu. Na Balkanskoj olimpijadi iz informatike, koja je održana u Sloveniji, Filip Bojković je osvojio bronzanu medalju. Na juniorskoj Balkanskoj olimpijadi iz informatike, koja je održana u Moldaviji, Petar Banović je osvojio srebrnu medalju. Osim na međunarodnim olimpijadama, balkanijadama i evropskim olimpijadama, učenici MGA su u prethodnoj školskoj godini učestvovali i na brojnim drugim međunarodnim takmičenjima: Nordijsko-Baltičkoj olimpijadi iz fizike, Kavkaskoj olimpijadi iz matematike, Žutikovskoj olimpijadi, Internacionalnom takmičenju iz matematičkog modeliranja i primenjene matematike, Međunarodnom takmičenju Matematika bez granica, Rumunskom masteru iz matematike i fizike, Međunarodnoj STEMKO olimpijadi, Internacionalnom matematičkom takmičenju Naboj, Kopernikus olimpijadi, Međunarodnom timskom takmičenju iz fizike Fiziklanji, Međunarodnoj olimpijadi u znanju, kao i kupu matematičke gimnazije. Na ovim takmičenjima osvojili smo 93 medalje, 44 zlatne, 24 srebrne i 25 bronzanih medalja.